U skladu sa tradicijom dugom 36 godina i ove godine na stadionu malih sportova kraj Kasane biće održan turnir u malom fudbalu Danas Korajić 2017. godine. Početak turnira je zakazan za 28. jul u 20 časova. I ove godine, naravno, kao i pomenuo sam 36 godina unazad, imamo bogat program, odličnu konkurenciju. Opet imamo goste sa strane, imamo ekipe iz Niša, Babušnice, Bele Palanke, Dimitrovgrada. Naravno, učešće i na ovogodišnjem turniru uzeće i ekipe majstore malih fudbala iz Pirota. Konkurencija seniora nije jedina konkurencija u kojoj će se takmičiti igrači. Biće tu naravno i konkurencija juniora i veterana. Nešto o nagradama. I ove godine je vrlo bogat nagradni fond, preko 300.000 dinara. Prvo mesto u seniorskoj konkurenciji iznosi 150.000 dinara. Drugoplasirana ekipa osvojit će 90, a treće plasirana ekipa 60.000 dinara. Uplata po jednoj ekipi je 6.000 dinara. Što se tiče juniorske konkurencije, prijavljena ekipa će morati da uplati 2.500 dinara, kao što je to bilo i prethodnih par godina. Juniori nastupaju po nešto drugčijim pravilima, 5 plus 1 plus 4 rezerve. Pravo učešće imaju ove godine, konkurencije su sledeće. Stari juniori 2000. godište, 2001. i 2002. dok će mlađi juniori moći da nastupe 2003. godište i mlađi. Nagradni fond kod juniora iznosi 100% od uplaćenog. Što se tiče veterana, uplata za jednu ekipu je 3.000 dinara, a nagradni fond naravno 100% od uplate. Moramo i ove godine da se zahvalimo mnogobrojnom sponzorskom pulu, pre svega opštini, odnosno gradu Pirotu, a zatim i generalnom sponzoru pekari Jermi. I da ne nabrajem ostale sponzore, ima ih zaista mnogo, pa trebao bih da ih nabrajem ovde nekih pola sata, a to je li nije u redu. Dakle, da ponovim još jednom, turnir počinje 28. jula u 20 časova, to je petak. Izvlačenje parova biće obavljeno u sredu u prostorijama mesne zajednice sa početkom od 20 časova. Naravno, sve ekipe, predstavnici ekipa, biće blagovremeno obavešteni o izvlačenju, odnosno o terminu izvlačenja.